Poštovani gledaoci, dobro večer. Gledate Dnevnik televizije Goražde, u najavi izdvajamo. Izvršena nabavka novog kombi vozila za potrebe svih boračkih udruženja na području Bosansko-Podrinjskog kantona. U kantonalnoj bolnici Goražde očekuju isporuku opreme koja je nabavljena iz sredstava Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u okviru programa finansijske konsolidacije zdravstvenih ustanova. Ukoliko se do kraja aprila ne udovolji zahtjevima penzionera vezano za usklađivanje penzija i isplatu pomoći, u maju su mogući i mirni protesti upozorili iz Goraždanskog udruženja penzionera. Ali i Ramizi Bukva, jedinim povratnicima u selo Baljem Potoku u opštini Čajniče, potrebna pomoć u sanaciji putne komunikacije. Muslimani večeras obilježavaju odabranu noć, Lejletul Bedr. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom noći na četvrtak kiša se očekuje širom zemlje. Gledate Dnevnik. Nezim Alagić, delegat u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i zastupnik u Skupštini Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, izabran je za dopredsjedavajućeg Doma naroda Federalnog parlamenta iz reda bošnjačkog naroda. On je na ovoj funkciji zamijenio Izena Hajdarevića koji je podnio ostavku, a Alagić je izabran na prijedlog zastupnika Aljoše Čampare. Ministar za boračka pitanja Avdo Mirvić predao je danas ključeve novog vozila za potrebe svih boračkih udruženja predsjedniku Saveza ratnih vojnih invalida Sinovi Drine Goražde Jasminu Haznadaru. Zbog starosti i velikog broja pređenih kilometara dosadašnje kombi vozilo nije više bilo sigurno pa su sva boračka udruženja i članovi bili saglasni za kupovinu novog vozila. Riječ je o kombiju marke Mercedes koji je koštao 109.000 konvertibilnih maraka. Biće u funkciji za porodice šehida, prevozna sportska takmičenja svih ratnih vojnih invalida iz Goražda, kao i za odlazak u banjska lječilišta članova boračkih udruženja. 2012. 2013. godine kad je bila sporna revizija za ratne vojne invalide, kada smanjivali invalidnost ili oduzmali invalidnost u potpunosti, tada je vlada Bosansko-Podrinjskog kantona dala značajna sredstva da se ublaži te posljedice. Taj novac se akumulirao nakon što su invalidi dobili te sve tužbe i nakon što se njima platilo retroaktivno. Oni su taj novac vraćali na svoj podračun i onda smo mi dali saglasnost da oni kupi ovaj kombi. Obzirom da oni nisu bili mogućni da provedu javnu nabavku, oni su sva sredstva po odluci vlade Bosansko-Podrinjskog kantona i sporazuma sa ratnim vojnim invalidima vratili u budžet Bosansko-Podrinjskog kantona i onda smo mi proveli ovu javnu nabavku i eto, hvala Bogu, imamo danas taj rezultat koji imamo i ono što je posebno mi zadovoljstvo da je danas uručeno i uoči noći Lejletul Bedr koja muslimanima puno znači. Sva udruženja bila su saglasna da se kupi novi kombi, kaže Jasmin Haznadar, predsjednik Saveza ratnih vojnih invalida Sinovi Drine. Pa evo, ja ću svima zahvaliti koji su učestvovali u ovom projektu za nabavku kombiva. Zahvaljujem se premijeru, kompletnoj vladi, a posebno idu zahvali ministru i njegovim poslanicima na istrajali na ovom projektu koji smo odavno očekivali. Evo, zašto će koristiti ovaj? Pa evo, ovaj će kombi koristiti za svu boračku populaciju iz Goražda za Sarajevo i ostalo, iz ovako neke potrebe za boračke populacije. I želim im ugodnu vožnju, a našem dževadu želim puno pređenih kilometara, neka sreća služi da se ne ogrebi. Dakle, ovo je za sva boračka udruženja? Za sva boračka udruženja što se tiče području BPK Goražde. Više od 1.500 djece boračke populacije do sada je iškolovano zahvaljujući prijevozu koji godinama funkcioniše, kaže ministar Avdo Mirvić. Općinsko vijeće Foča u Federaciji Bosne i Hercegovine danas je održalo 11. vanrednu sjednicu povodom rješavanja problematike u javnoj ustanovi Dom zdravlja Foča Ustikolina. Na sjednici je usvojeno rješenje o razrješenju predsjednika privremenog upravnog odbora ove zdravstvene ustanove Asima Radeljaša koji je podnio ostavku, a na ovu poziciju iz reda osnivača imenovana je Emina Žuga. Kako saznajemo, za sutra je zakazana sjednica upravnog odbora na kojoj bi trebao biti imenovan VD direktor Doma zdravlja Foča Ustikolina, čime će biti stvoreni uslovi za nesmetan rad ove zdravstvene ustanove. U kantonalnoj bolnici Goražde u toku su pripremni radovi na opremanju RTG službe. Vrlo brzo služba bi trebala biti opremljena digitalnim RTG uređajem, a u ovoj ustanovi uskoro očekuju isporuku druge vrijedne opreme.
U okviru programa finansijske konsolidacije zdravstvenih ustanova na nivou Federacije kantonalnoj bolnici Goražde za 2023. godinu od federalnog ministarstva, odnosno vlade Federacije, odobreno 500.000 maraka za nabavku opreme. U tom je cilju provedena tenderska procedura koja je okončana, te se uskoro očekuje isporuka uređaja. U okviru toga vrši se nabavka operacionih lampi za operacione sale, digitalnog podnog rendgen aparata i operacijnog stola sa nastavcima za ekstenziju radioortopedskih, ginekoloških i uroških kao i opšte hiruških operacija. Trenutno se radi na rekonstrukciji dijela radiološke službe gdje je bio smješten analogni rendgenski aparat, a koji je u subotu demontiran. I trenutno se radi na pripremi podloge na kojoj će biti instaliran novi digitalni rendgen aparat. Trenutno je u funkciji jedan rendgenski aparat koji je ranije služio najviše za radiografsko snimanje pluća, tako da smo sad prisiljeni malo reducirati ovaj broj pacijenata, odnosno samo one neophodne rendgenske snimke raditi, pošto ovaj aparat nema tako veliki kapacitet kao stari ovaj Siemensov aparat. Mi očekujemo da će najdalje za mjesec, za mjesec i pol dana biti instaliran novi digitalni radiografski aparat. Iskoristili smo priliku demontaže starog aparata da popravimo i podlogu na kojoj je ovaj aparat stajao. Riješili smo se za kompletno dizanje betonske podloge i izradu nove podloge sa epoksidnim podom, tako da će dobiti prostor koji će biti funkcionalan. U okviru projekta informatizacije, gdje je već instaliran PAX sistem, ovaj digitalni aparat kao i CT uređaj bit će uvezani i pratit će se u ordinacijama. Na 15. redovnoj sjednici Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine predstavljeni su jasni zahtjevi federalnoj vladi da se redovno povećanje penzija vrši u iznosu od 10%, te da se po uzoru na privredna društva izvrši isplata pomoći u iznosu od 675 konvertibilnih maraka. Ukoliko se do kraja aprila ne udovolji zahtjevima penzionera, u maju su mogući mirni protesti. Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine čekaju konačne podatke o indeksu potrošačkih cijena i rastu BDP-a za ovu godinu, koji će u konačnici pokazati hoće li redovito usklađivanje penzija biti više od 5%. U Savezu udruženja penzionera odlučni su istrajati u svojim zahtjevima da im se osigura dodatna novčana podrška. Iako su penzije od januara uvećane za 5%, postoje naznake da bi procenat redovitog usklađivanja, koje se vrši 15. aprila, mogao biti tek nešto veći od 6%, što se u konačnici neće odraziti na i onako težak položaj ove populacije. U početku je dogovoreno da ide akontativno redovno isplata redovnog usklađivanja penzija po članu 79 akontativno, i kalkulisalo se, jer ono ide prema jednoj formuli BDP plus troškovi života, to je član 79 plus troškovi života podijeljeno sa 2, i na osnovu pretpostavki kakvi će biti parametri, vlada je odlučila da može da bude negde oko 6% redovnog usklađivanja penzija, pa pošto je išlo akontativno, neka ide 5%, i 5% se akontativno isplaćuje za redovno usklađivanje penzija od 1. januara. 15. aprila će se donijeti konačna odluka. I ne treba tu polagati veliku nadu da će još biti razlike. Tu sigurno neće biti više razlike od 2%, tako da mi očekujemo da će to da bude redovno usklađivanje penzije po članu 79 15. aprila biti oko 7%, s tim što će se ta 2% obračunati retroaktivno. U ovoj godini nema uslova za vanredno usklađivanje penzija, odnosno novo uvećanje iznosa. Zbog toga penzioneri traže isplatu takozvane 13. penzije u iznosu prosječne, dakle 675 maraka. Nije rastao bruto društveni proizvod u prethodnim godini, i to je član 80, pa
tako da nema ni uslova za to. Što smo mi tražili? Tražili smo, jer su nisu ovo penzije, ovo su, ne znam kako ja da nazovem, ovdje se jedva preživljava s ovim 62% na minimalnoj penziji, kako neko sa 565 maraka da preživi cijelu godinu, da preživi cijelu mjeseca redovni su platiše. I tako da na zadnjem upravnom odboru smo definitivno donijeli odluku da se obavi razgovor, da se traži od vlade da se ta 13. penzija ili pomoć penzionerima isplati u visine od 675 konvertibilnih maraka. Ukoliko ne dođe do redovitog usklađivanja penzija barem 10% isplate 13. penzije, mogući su i mirni protesti. Odluka će biti donesena na Skupštini penzionera Federacije koja će se održati 15. maja. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt nametnuo je danas tehničke izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Izmjene podrazumijevaju da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine imenuje predsjednike biračkih odbora, uvođenje skenera, identifikacije birača i video nadzora. Cilj ovih izmjena su transparentni i fair izbori. Dugo se o tome raspravlja, mnoge organizacije su doprinijele tome. Ja ću danas učiniti ono što je trebalo učiniti prije mnogo godina. Garancija slobodnih i poštenih izbora za sve građane Bosne i Hercegovine. Ja želim da objavim odluku kojom donosim izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine u skladu sa mojim mandatom. Ovo radim za sve građane Bosne i Hercegovine, rekao je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt. Schmidt je nametnuo izmjene izbornog zakona i poručio: međunarodne sudije ostaju. Ponekad imam utisak da svi mi, kada pričamo sa ministrima i parlamentima, ko treba da izađe i glasa za parlament, to su svi građani ove države, bez obzira na nacionalnu pripadnost i ostalo. Želim podvući da se obraćam ljudima u oba entiteta i distriktu Brčko. Ovdje nema diskriminacije i neće biti moguća dok sam ja ovdje. To je moja dužnost u skladu s Dejtonskim sporazumom. Kaže da će biti dodatnih mogućnosti za nadležne organe da se uključe u proces jer birači ne mogu čekati više. Nemam namjeru da se ovome posvećujem svaki dan i želio bih da smo mogli doći do odluka ranije. Ljudi imaju pravo da budu sigurni da će njihov glas u izborima biti prebrojan onako kako je dati u tom ključnom trenutku. Mislim na evropske integracije. Građani moraju biti sigurni da će političari donositi važne odluke. Oni su izabrani od strane birača i da se pobrinemo da se svaki glas ispravno prebroji, rekao je Schmidt. Misija OSCE u Bosni i Hercegovini danas je u Sarajevu uručila IT opremu predstavnicima Agencija za provođenje zakona i sile Bosne i Hercegovine. Ovaj paket specijalizovane opreme će ojačati tehničke sposobnosti policije za obavljanje kriminalističko-obavještajnih analiza, olakšati policijsku saradnju i naprijediti razmjenu informacija o borbi protiv teškog i organizovanog kriminala, kao i drugih sigurnosnih prijetnji. Ukupna vrijednost donacije, kao i obuka policijskih službenika za korištenje opreme, iznosi 200.000 eura. Na konferenciji za medije šef misije OSCE u Bosni i Hercegovini je kazao da će današnjom primopredajom specijalizirane opreme softvera ojačati sposobnost 21 policijske agencije iz Bosne i Hercegovine u njihovoj borbi protiv teškog i organizovanog kriminala i drugih prijetnji po sigurnost. Policijski komesar Zeničko-Dobojskog kantona Admir Gazić zahvalio je misiju OSCE-a koja od samog dolaska u Bosnu i Hercegovinu u velikoj mjeri pomaže policijskim agencijama na profesionalizaciji i demokratizaciji policijskih službenika. Nadam se da ćemo nastaviti s dobrom saradnjom, a misija OSCE-a će u upravi policije Zeničko-Dobojskog kantona imati pravog, sigurnog i ozbiljnog strateškog partnera, kazao je Gazić. Zahvalnost misije OSCE-a na vrijednoj donaciji i dosadašnjoj pomoći izrazio je policijski komesar Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde Damir Bogunić uz želje za nastavak saradnje. Ministar unutrašnjih poslova manjeg BH entiteta Siniša Karan izjavio je danas da je posle terorističkog napada u Moskvi povećano prisustvo policije sa dugim cijevima na javnim mjestima u RS-u, a da je poseban akcenat na obezbjeđenju škola. To uliva sigurnost našim građanima. Pojačano je prisustvo pripadnika MUP-a u tržnim centrima i drugim mjestima gdje se okuplja veliki broj građana. Pojačat ćemo bezbjednost svih institucija, uvesti brojnije patrole, posebno između RS-a i kantona gdje postoji veći tranzit, rekao je Karan na konferenciji za novinare.
Prema njegovim riječima, bezbjedonosna procjena Ministarstva unutrašnjih poslova nakon dešavanja u svijetu mogu imati refleksiju na Bosnu i Hercegovinu kao što je terorizam. On je ukazao da je poseban akcenat na obezbjeđenju škola i đaka, kao i da će aktivirati dodatne planove da bi se zaštitila djeca. Dolaze praznici, tada će biti posebne mjere obezbjeđenja. Potrebno je da Ministarstvo unutrašnjih poslova izvrši reviziju i analizu svih sektora kada je riječ o službi za zaštitu lica i imovine na mjestima većih okupljanja. Sve radimo da bismo mogli brzo i adekvatno reagovati, naglasio je Karan. U selu Baljem Potok, opština Čajniče, već 24. godinu žive Alija i Ramiza Bukva. Jedini su povratnici u ovom dijelu države koji nikada ne odlaze sa svog kućnog praga. Iako su u osmoj deceniji života, zdravlje i vitalnost ih dobro služi, a ne manjka im ni vedrog duha. Ono što im jedino predstavlja problem je loša putna komunikacija, zašto su se obraćali nadležnima u oba BH entiteta. Međutim, odgovora još uvijek nema. Ovo je selo Baljem Potok, koji su se bračni par Alija i Ramiza Bukva vratili još prije 24 godine. Te 2000. zatekle su samo ruševine. Sada je obnovljeno nekoliko kuća, ali u selu su oni sami. Zato ko nigdje ništa bila, kad smo jako vratili, bila kuća srušena, bilo sve. A zidovi su stajali. I onda te donacije došla i napraviše nam ove sve pet kuća opet ovdje. Hvala koje god je pravio i koje je dolazio i pomogao, hvala mu. Znači, puno je 24 godine ti si ovdje. 24 godine ovdje. I ko trenutno još ovdje živi? Pa ovo žive i ovi kad preko ljeta, sad su ošli tamo. A ti si jedini stalni povratnik? Ma jedino stalni ovdje kad sam došao. I dva supruga? Ja. Ramiza? I Ramiza. E pa, zimi smo, Boga mi sami. Jale. Preko zime smo sami, a već laste se vraćaju sami. Dodijate li jedno drugo ovdje? Juk. Juk. Bugan juk, nešta se je to. Alija i Ramiza u braku su već 58 godina. Zagazili su osmu deceniju života, ali i zdravlje i vitalno služi. Bave se poljoprivredom, imaju plasteni, kravo i 20 koka, što im kažu znatno popravi imovinski saldo. Ono što im pravi problem je puta komunikacija koja na pojedinim mjestima zahtjeva sanaciju i tamponiranje. Ma ni ovdje nije loše živjeti, jedino nama taj put problem. A Boga mi, evo, drva, evo, hrane, evo, plastenik, evo, sve imamo, kokoši, kravu. Pa zanim je to loše, fino, fino življeti. Šta je s putem? Pa s putem loše, eto što mi nema niko da siđe, kogo je siđe, odgo se zaleti, od zanim je se vrati. I onda problem to, skozaj, vidio sam kozari pravo prve one dvije rupe, jedva ste prošli. I redom vam, preko brda jedno one doline. Ba da mi ova krizna mjesta, da mi... gdje je krizno, da mi ko pomogne da... Da se obraću kome? Obraću sam prošle godine i načelniku, i Mamoviću, i Vokcu, i bili obećali, vjeruješ da nismo nikad došli. I sad sam išao i valjda došla i Stojanka je dolazila skoro ovdje da i ona gleda ovo. Pa kaže da oni sami ne bi mogli sve našuti, nego da bi se još pridružili ovi iz federacije, da bismo ti to našuli. Iako su tokom zime jedini u selu, o odlasku kažu i ne razmišljaju. Poslove dijele zajednički, a nadaju se proljeću i toplim danima koji će mu selo vratiti komšije i rodbinu. Pa sad ne bi dok sam ovako zdravlja, kad bude morao bići će tamo djeci ići biti. Nisam, znači nikada razmišljao? Nisam, Boga mi. Pa ovdje mi gledam fino, što? Ja bi rado, ali kad se ne mere nazor. I gdje, jel? Gdje? Ama bogati, u gradu živi s malom penzijom. Bojimo se, patiš, bojimo se kakve patnije, da bez, ne moram uspjeti. Bez svog kajmaka, sira. Kajmak, e, to je Alju cilj. On Bogat. Se navikao, hoće da ima kajmak, kravu, hoće da ima vareniku, hoće da ima... Eno, vidio a zdrav si. Biti, iđu po asfaltu tamo šeću. Ne bi mogo otrčati, ali, vjerovatno. on ti ne mora, ti je kupovno Bogat. Ništa. Ramizi Ali ne manjka vedrog duha i topline za sve koji navrate u njihovo mjesto. Kod njih kažu nije bilo ni korone, ni gripe, ni epidemije morbila, jer žive na čistom prirodnom okruženju i hrane se zdravo sa domaćim vlastnim proizvodima. I kamion tampona za popravku puta za koju apeliju kažu sami bi ručno nasuli na kritičnim mjestima. Večera sa akšam namazom i bit će obilježena prigodnim sadržajima u džematima širom Goraždanskog muftijstva. O bedru i porukama bedra govori Dženan Efendija Imamović, imam u džematu Bačci.
Ova bitka se desila u mjesecu Ramazanu, interesantno, one iste godine kada je propisan obavezni ramazanski post. Ramazanski post je propisan u Šabanu, znači netom prije ove bitke, i mi onda možemo da razumijemo veliku vezu između posta kao odricanja i bitke kao odricanja. Ova bitka je također velika po rezultatima koje dolaze poslije nje, a jedan od velikih rezultata jeste da je završetkom same bitke završeno krvoproliće, nije bilo masakriranja, nije bilo osveta. Bilo je poslije, što je bio presed, što se nije tako često dešavalo u to vrijeme, uglavnom su se bitke završavale upravo krvoprolićem, masakriranjem, osvetama i tako dalje. Drugo, dozvoljen je otkup zarobljenika, što je bilo poznato u tom vremenu, ali presedan je bio recimo jedan od načina kako su se mogli otkupiti zarobljenici, a to je bilo da opismene 10 osoba, odnosno da je nauči učiti i pisati, što je u to vrijeme, pa možemo reći danas, presedan. Da vam neko kaže borio se protiv mene, sad je dovoljno da 10 ljudi poučiš slovima i onda smo te pustili, onda si slobodan. Drugo, ili četvrto, peto, koje već po redu, bitka dolazi poslije ulaganja maksimalnog truda da se ona organizira, a onda muslimani, vjernici zajedno sa svojim imamom Muhammedom alejselam mole Allaha Đelešanhu za pomoć od Allaha Đelešanhu, koja im i dolazi na različite načine. Šta ta bitka znači, možemo razumijevati ako analiziramo sam govor Muhammeda alejselam pred ovu bitku okupljenim vjernicima. Nema u toj bitci ratnih pokliča, nema huškanja, nema poziva na osvetu. Muhammed alejselam ne dolazi kao neko ko donosi krvoproliće, nego dolazi kao neko ko je milost svim svjetovima i koji donosi mir na ovaj svijet. Teme koje su aktualizirane ovom bitkom ostaju važeće za svo vrijeme koje dolazi, pa recimo tevekul, oslanjanje na Allaha Đelešanhu, iskreno vjerovanje u Allaha Đelešanhu, aktivno, da tako kažemo, vjerovanje u Allaha Đelešanhu, slijeđenje sunneta Muhammeda alejselam, odricanje, ulaganje truda, sve su to teme koje tu bitku iz tog vremena i sve bitke nas, da kažemo, i one bitke kako je obično razumijamo i one naše unutarnje bitke povezuje cijelo vrijeme. Ova bitka ostaje snažan postrijek svim onim malim zajednicama vjernika koje možda brojem i nisu velike, ali koje trpe neku nepravdu, koje nisu u mogućnosti da se izbore za svoja prava. Kur'an svjedoči, ova bitka svjedoči da koliko je puta mala skupina pobjedila veliku skupinu ako ima jasan cilj i ako se bori da ostvari taj svoj cilj. Centralni program u povodu Lejle Tulbedra za područje muftijstva i u Aladža džami u Foči nakon teravih namaza, a u Islamskom kulturno-obrazovnom centru u Goražda ovim povodom večeras je organizovan iftar za porodice šehida u organizaciji kantonalnog ministarstva za boračka pitanja, organizacije porodica šehida i poginulih boraca u saradnji sa goraždanskim međusom. Biće organizovan i Sergije kao podrška svim džematima kojima je podrška potrebna. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik televizije Goražde. Hvala na povjerenju i ugodna noć. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Ponegdje u zapadnim područjima registrovana je i slaba kiša. Temperatura zraka u Goraždu iznosila 16 stepeni Celzijusa. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Povremeni lokalni pljuskovi se očekuju u Hercegovini i na jugozapadu Bosne. Tokom noći na četvrtak kiša se očekuje širom zemlje. Vjetar umjerene jačine južnog smjera, povremeno sa jakim udarima juga. Jutarnja temperatura zraka većinom između 5 i 10, na jugu zemlje do 12, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 15 i 22 stepena Celzijusa.